Fudbalski klub Omarska pozitivan je primjer funkcionisanja sportskog kolektiva u Republici Srpskoj i pokazatelj da se udruženim snagama uz veliku volju i energiju kompletne ekipe može postići značajan uspjeh. Ocjenjeno je u Fudbalskom savezu Republike Srpske, čija je delegacija danas posjetila Omarsku. Tema razgovora sa predstavnicima fudbalskog kluba Omarska bila je izgradnja pomoćnog terena. Obećana je značajna pomoć u realizaciji ovog projekta. Ovdje smo danas održali sastanak sa predsjednikom, upravom i prijateljima fudbalskog kluba Omarska, gdje smo razgovarali na tu temu i usaglasili smo, napravili smo, što se kaže, dogovor i usaglasili se da u narednoj godini Omarska dobije teren sa veštačkom travom, gdje će Fudbalski savez Republike Srpske da snosi većinski dio troškova, odnosno obezbeđenje same trave, a gdje trebamo sa lokalnom zajednicom krajem godine i početku naredne godine da usaglasimo gdje lokalna zajednica treba da da podršku da se uradi pripreme građevinskih radova za jedan takav teren. Nadam se da će lokalna zajednica to prepoznati i to jest ubeđen sam, već sam imao neke neformalne razgovore, da će to biti sve ok, tako da evo, mogu sa optimizmom da kažem da Omarsko očekuje na proljeće ili na ljeto, zavisnosti od dinamike radova, teren sa veštačkom travom koji će dalje pomoći ovaj klub u njegovom, što se kaže, razvoju i opstanku. Za ovu namjenu Fudbalski savez Republike Srpske izdvojit će 350.000 maraka, dok će građevinski troškovi, odnosno priprema terena koje će finansirati lokalna zajednica, iznositi između 100.000 i 200.000 maraka. U Fudbalskom klubu Omarska zahvalili su se predsjedniku Fudbalskog saveza na obećanoj pomoći. To neće samo biti pomoć Fudbalskom klubu Omarskom, nego u regiji čitavog Prijedora mi nemamo takav teren i do sad smo praktikovali sve prijateljske utakmice igrati na pomoćnom Borču ili ići u Krup. I zato na kraju ja bih se zahvalio za ovome i nadam se da ćemo uspjeti u tom svemu. Uz pomoć normalno presekog obećanja i Fudbalskog saveza i saglasnosti sa lokalnom zajednicom. Predsjednik Fudbalskog saveza Republike Srpske danas je dodijelio svim klubovima Gradskog fudbalskog saveza Prijedor poklone u vidu 10 fudbalskih lopti i obećao pomoć u daljem radu.